U opštini Trstenik povoljnija epidemiološka situacija. Kancelarija za mlade priprema akciju čišćenja obale Zapadne Morave. Otvorena međunarodna interaktivna izložba France Emotion. U petak sunčano i toplo, temperatura do 20 stepeni. Poštovani gledoci, pratite Dnevnik Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević. Već nekoliko dana u COVID ambulanti Trsteničkog doma zdravlja beleži se nizak broj prvih pregleda, oko 25, kao i manji broj novih slučajeva zaražavanja COVID-19 na dnevnom nivou, ispod 15, što ne daje mesta opuštanju, već se i dalje preporučuju sve propisane mere. Broj ukupnih pregleda u COVID ambulanti u Trsteniku posle dužeg vremena pao je ispod 100. Tokom jučerašnjeg dana urađen je ukupno 91 pregled, od kojih je najviše kontrolnih, 65, dok je prvih pregleda bilo samo 25. Obavljeno je 25 specijalističkih i konsultativnih pregleda, a urađeno je i 23 RTG snimaka pluća. Jedan pacijent je sa težom kliničkom slikom upućen na bolničko lečenje na infektivno odeljenje bolnice u Kruševcu, gde je zadržan na daljem lečenju. Urađeno je 6 PCR testova, od toga 2 komercijalna. Stigli su i rezultati od utorka 20. aprila, kada je urađeno 8 PCR testova, od kojih je jedan pozitivan. Urađeno je 39 antigenskih testova, od kojih je 13 pozitivno. Ukupan broj pozitivnih u Trsteničkoj opštini od 4. jula prošle godine do juče je 3597 osoba. Za petak 23. april sa početkom u 8 sati zakazana je 11. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. U obimnom dnevnom redu od 24 tačke članovi veća će razmatrati izveštaje o radu i programe poslovanja javnih preduzeća i ustanova, zatim nacrt odluke o finansijskoj podršci domaćinstvima u procesu energetske tranzicije, predlog rešenja o obrazovanju komisije za postavljanje spomenika, spomenobeležja i izradu murala, kao i niz drugih važnih predloga i odluka. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da je do sada u Srbiji data 3.129.491 doza vakcine protiv koronavirusa, a da je oko 1.260.000 građana primilo i drugu dozu. Ministar spoljnih poslova Nemačke Heiko Maas dolazi danas u službenu posetu Prištini, gde će se sastati sa novoizabranim predstavnicima privremenih institucija, a jedna od tema razgovora biće i dijalog sa Beogradom. Imunolog Dušan Popadić apelove na građane da se što brže vakcinišu i pridržavaju svih mera i da se tek onda možemo nadati da će u septembru ili oktobru kolektivni imunitet štititi one koji nisu razvili odgovarajući imunološki odgovor vakcinacijom. Kancelarija za mlade i ekološka organizacija Eko Star Pak pripremaju akciju čišćenja obale Morave i pozivaju mlade ljude da im se pridruže u ovoj ekološkoj akciji. Povodom Dana planete, Kancelarija za mlade priprema jednu ekološku akciju na obali Morave. Danas se obeležava Svetski dan planete Zemlje i taj dan se obeležava u cilju sprečavanja negativnih posledica po prirodu. Iz toga je Kancelarija za mlade odlučila da organizuje akciju čišćenja naše obale u nedelju 25. aprila, ali ta akcija ima još jedan interesantni deo, to je postavljanje ekoloških znakova. U proteklih mesec dana
Kancelarija za mlade sprovela konkurs za najoriginalniji slogan, gde će svi koji su dobitnici tog konkursa sa najoriginalnim sloganima, njihovi slogani će biti ugravirani na drvene znakove i bit će postavljeni duž reke Morave. Stoga, eto, pozivam sve mlade da dođu i priključe se ovoj ekološkoj akciji u našem gradu, gde ćemo u nedelju čistiti duž naše obale smeće i postavljati te ekološke znakove. Na koliko lokacija čistite? Čistimo na tri lokacije, na Novom Keju, na gradskoj plaži i iza Belih zgrada u centru grada, gde možda ima i najviše smeća, gde ćemo se i najviše zadržati. Na ovom projektu imate i partnersku organizaciju. Tako je, u našoj akciji pomoći će nam EcoStar Park, dakle, i ovim pozivamo sve mlade i građane da se priključe u nedelju 25. u 12. časova na obalama naše reke i da zajedno očistimo i očistimo našu prirodu. Za sve učesnike koji se odazovu ovoj akciji, Kancelarija za mlade obezbedila je HTZ opremu. U organizaciji Ministarstva trgovine Narodne Republike Kine od 8. do 11. juna biće održan online Ningbo sajam namenjen kineskim kupcima. Sajam pruža priliku kompanijama iz centralne i jugoistočne Evrope da svoje proizvode plasiraju na kinesko tržište. Kako bi našim kompanijama približila Ningbo sajam, regionalna privredna komora Kruševac organizuje promotivnu online konferenciju gde će organizatori sajma predstaviti kompanijama iz Rasinskog okruga uslove i detalje učešća. Za trgovinski sajam po kome je poznat kineski lučki grad Ningbo, do sada je interesovanje pokazalo preko 40 kompanija iz Rasinskog okruga. Poljoprivrednici imaju nekoliko mogućnosti da putem velikih grantova dođu do nove mehanizacije ili objekata za poljoprivrednu proizvodnju. O toj temi razgovarali smo sa Zoranom Starincem iz Poljoprivredno-savjetodavne i stručne službe iz Kruševca. Poljoprivrednici sa nestrpljenjem očekuju SCAP projekte, a šta oni predstavljaju i ko ima pravo da konkuriše, odgovor smo potražili od Poljoprivredno-savjetodavne i stručne službe. SCAP projekat je projekat koji je naše ministarstvo potpisalo sa Svetskom bankom. To je projekat unapređenja naše, da kažem, poljoprivredne proizvodnje za ispunjenje određenih standarda, određenih uslova u poljoprivrednoj proizvodnji, da bi ta proizvodnja bila konkurentna i, da kažem, da budu dostignuti na određeni standardi koji važe u Evropskoj uniji, da se naši poljoprivrednici, kaže, pripreme za sutrašnji taj ulazak neki u Evropsku uniju, da budu konkurentni jednostavno sa našim proizvodima. Projekat je zamišljen kao iz dva dela. Jedan deo je grant, odnosno donacija Evropske banke, Svetske banke, a drugi deo je kredit i sobstveno učešće poljoprivrednika, proizvođača. To je znači taj popularni naziv 50-40-10. 50% vrednosti investicije donacija Svetske banke, za onih 40% proizvođač mora da ode u banku, da se dogovori sa bankom o uslovima za onih 40% vrednosti projekta i 10% vrednosti projekta je sobstveno učešće proizvođača. Projekat se sprovodi po sektorski, znači za sektor u stočarstvu, za sektor proizvodnje mleka, za sektor proizvodnje mesa, u voćarskoj proizvodnji, u povrtarskoj proizvodnji, u pčelarstvu i za akvakulturu, za proizvodnju ribe. Naravno, postoje neki limiti, neke granice što se tiče uslova za onih proizvođača koji mogu da ostvare, da konkurišu po ovom projektu. Kod stočarske proizvodnje, to je taj uslov da proizvođač mora da ima upisan, odnosno kapacitet svog objekta za držanje grla do 19 grla goveda, mlečnih krava, do 150 grla, do 149 grla ovaca, do 29 grla svinja. Što se tiče voćarstva, granice su u površinama. Znači, samo oni proizvođači koji svojim setvenim biljnim strukturama imaju upisano do 2 hektara jagodičastog voća i do 5 hektara koštičovog i jabučastog voća.
Što se tiče povrtarske proizvodnje, one proizvođači koji imaju upisanih do 3 hektara na otvorenom i do 50 ari na zatvorenom, u zatvorenom ovom prostoru. Znači, svi oni koji ispunjavaju ove uslove mogu da konkurišu po ovom projektu, odnosno po raspisivanju javnog poziva, koji bi trebalo da bude danas, eventualno sutra, i konkurisanje, sama procedura konkurisanja ide u tri faze. Prva faza je podnošenje samog zahteva za odobrenje. Zahtev, obrasce zahteva mogu da se nađu na sajtu ministarstva ili mogu zainteresovani proizvođači da dođu, što kaže, kod nas u Poljoprivrednu savjetodavnu stručnu službu, da im malo razjasnimo detaljnije i da uz našu pomoć popune taj zahtev. Bitno je da za ovaj projekat da je vrednost investicije mora da bude minimalno 20.000 eura, naravno u dinarskoj protivvrednosti na dan podnošenja zahteva, maksimalni iznos je 50.000 eura, pričamo o vrednosti celokupne investicije. Što se tiče, to je ono što se tiče fizičkih lica, što se tiče pravnih lica, minimalni iznos je 25.000 eura, a maksimalni iznos je 400.000 eura. Projekat traje do 2024. godine, a svake godine će poljoprivrednici imati dve mogućnosti za konkurisanje. Pomoć oko prijava koje podnose ministarstvu mogu dobiti i u Poljoprivredno-savetodavnoj i stručnoj službi. Međunarodni dan planete Zemlje, 22. april, obeležava se svake godine širom sveta različitim manifestacijama i akcijama. One imaju za cilj da skrenu pažnju javnosti na značaj očuvanja životne sredine i da dovedu do promene ekološke svesti. Cilj obeležavanja ovog datuma je upozorenje na opasnosti koje prete životu na zemlji, ekosistemima i urbanim zonama usled razvoja industrije, povećane potrošnje energije, globalnog zagrevanja i klimatskih promena. Obeležavanje Dana planete Zemlje podrazumeva da svaki pojedinac svojim primerom, nekom svojom akcijom ili konkretnim delom doprinese očuvanju planete Zemlje, poput čišćenja smetlišta, sadnje drveća, vožnje bicikla umjesto automobila, da se svi zajedno potrudimo da učinimo našu Zemlju lepšom i boljom i ostavimo budućim pokoljenjima. Dan planete Zemlje ustanovljen je 1970. godine u SAD nakon ekološke akcije, a obeležava se širom sveta od 1992. godine, kada je na konferenciji Ujedinjenih nacija o životnoj sredini u Rio de Janeiro ustanovljen dugoročni program za promociju održivog razvoja. Širom sveta, ali i u Srbiji, se na ovaj dan organizuju brojne akcije i manifestacije koje za cilj imaju podizanje nivoa ekološke svesti, edukovanje i motivisanje građana da se aktivno uključu u borbu za očuvanje planete Zemlje. Stručnjaci upozoravaju da je, pored industrijskog i tehnološkog razvoja, čovek svojim delovanjem doveo do dramatičnog zagađenja životne sredine. Biolozi upozoravaju da je veliki broj biljnih i životinskih vrsta širom sveta pred izumiranjem, što ozbiljno dovodi do narušavanja čitavog ekosistema i biološke raznovrsnosti. Kao ključne uzroke izumiranja vrsta, biolozi navode uništavanje staništa ljudskom aktivnošću, nekontrolisanu eksploataciju svih izvora zemlje i njenog biljnog i životinskog sveta, kao i zagađenje životne sredine. Na redu su vesti iz kulture. U galeriji muzejske zbirke Narodnog univerziteta do 8. maja radnim danima od 8 do 15 časova otvorena je međunarodna interaktivna izložba France Emotion. Publika će moći putem fotografije i digitalne animacije da vidi deo umetničkog izraza 4 umetnika iz Brazila, Španije, Sjedinjenih Država i Benina kroz segmente motiva Francuske i njenog kulturnog nasleđa. Nesvakidašnja interaktivna izložba u Trstaničkoj muzejskoj zbirci privlači pažnju velikog broja publike, posebno mladih, kojima je ovaj vid prezentacije posebno zanimljiv. Fotografije proširene stvarnosti i digitalne animacije su svojevrsna tehnološko-umetnička novina i posebno kreativan sadržaj za sve generacije. U muzejskoj zbirci smo postavili interaktivnu izložbu France Emotion, koju realizujemo u saradnji sa Francuskim institutom u Srbiji. U pitanju je izložba koja gledaocu putem pametnih telefona uz aplikaciju predstavlja digitalni svet francuske kulturne
kulturne baštine. Četiri međunarodno priznata fotografa iz svih krajeva sveta, iz Španije, iz SAD-a, Brazila i Benina, su u svojim fotoobjektivima putovali kroz Francusku i zabeležili neke od najinteresantnijih spomenika i prizora francuske kulture, istorije i umetnosti. Izložba se sastoji iz četiri celine koje se organski nadovezuju jedna na drugu i posetilac će lagano prelaziti uz pomoć svog pametnog telefona i aplikacije koju će instalirati sa jedne slike na drugu i svaka od njih će oživeti pred njegovim očima pričajući mu jednu interesantnu i zanimljivu priču. To je jedan savremen način konzumiranja umetnosti. Upravo tako. Ono što je dovoljno je da posetioci ponesu dobro raspoloženje i svoj pametni telefon koji ima pristup internetu. Ukoliko nemaju svoj internet, mi ćemo im omogućiti korišćenje našeg interneta. Skidanje aplikacije je pogodno za obe platforme, i za iOS i Android. Aplikacija se nalazi na App Store-u i Play Store-u, potpuno je besplatna, lagana je za instaliranje i lagana je za korišćenje, a naravno, ukoliko je potrebna neka vrsta pomoći, tu su i naši zaposleni da priskoče. Izložba France Motion u muzejskoj zbirci trajaće do 10. maja za publiku svakog radnog dana od 7 do 15 časova i ulaz je besplatan za sve posetioce. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu su intenzivnim operativnim radom identifikovali RT 1968. godište koji je juče oko 12.30 pozvao centralu Višeg suda i radniku fizičkog obezbeđenja prijavio da je u pisarnici ove ustanove postavljena bomba. Po potrazi policijske uprave u Kruševcu, pripadnici policijske stanice u Temerinu uhapsili su osumnjičenog zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje panike i nereda. Kako se sumnja, on je za danas imao zakazano suđenje u Kruševačkom osnovnom sudu koje je na ovaj način želeo da odloži. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužiocu u Kruševcu. U petak 23. aprila bez električne energije u vremenu od 8.30 do 10.30 časova bit će potrošači iz Trstenika, trafostanica Dr. Milunović, ulica Dojčina Savića i ulica Rajčevićeva, deo vazdušna mreža, zbog izgradnje priključka. U vremenu od 12 do 14 časova struju neće imati potrošači iz Globodera, trafostanica broj 2, deo preko reke Levo, zbog izgradnje priključka. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac pogon Trstenik na broj telefona 711-363 ili se informisati na sajtu www.epsdistribucija.rs. Proteklog vikenda članovi kluba sportova snage HUK iz Trstenika osvojili su 8 medalja na državnom prvenstvu koje je održano na Ubu. Srpski sportski savez za obaranje ruke u saradnji sa opštinom Ub i Sportskim savezom Uba bili su domaćini i organizatori 11. državnog prvenstva Srbije u sportskom obaranju ruke, na kome su punim sjajem zablistali takmičari kluba sportova snage i powerliftinga HUK iz Trstenika, koji su predvođeni Vladimirom Savićem i Biljanom Erić, još jednom pokazali da su među najuspešnijim klubovima u našoj zemlji. Inače, najbolji na ovom državnom prvenstvu postaju članovi reprezentacije Srbije u sportskom obaranju ruke i takmičit će se na evropskom prvenstvu u Litvaniji i svetskom prvenstvu u Gruziji. S obzirom da sam se prvenstveno spremao za naredno takmičenje u bench pressu koje nas čeka sledeće nedelje, ja sam prezadovoljan. Osvojio sam zlatnu medalju u kategoriji do 100 kg desnom rukom i srebrnu medalju u kategoriji do 100 kg levom rukom. Ovo mi je osma titula za redom
državnog prvaka i uspio sam da, što kaže, odbranim titulu. Kakav je bio kvalitet samog takmičenja? Pa kvalitet samog takmičenja je bio na veoma visokom nivou, s obzirom da prošle godine nije bilo održano takmičenje. Ove godine veliki broj takmičara se prijavio, bilo je preko 130 takmičara. Ima dosta novih, da kažem, obarača, kvalitetnih, mislim, ljudi napreduju, treniraju. Tako da nije baš bilo lako. Levom rukom osvojila sam prvo mesto, apsolutni sam šampion u baranju ruke levom rukom, a treće mesto sam desnom rukom. Ukupno smo imali 8 takmičara, od toga osvojili smo 8 medalja. Vladimir Savić osvojio je prvo mesto desnom rukom, a drugo mesto levom rukom. Jovan Arnautović, dve medalje obe srebrne i levom i desnom rukom. Milan Milosavljević, takođe dve medalje levom i desnom rukom. Dalibor Jovanović, dve medalje levom i desnom rukom. Već u subotu powerlifting klub HUK biće domaćin otvorenog prvenstva Srbije u bench pressu, na kome će u Trsteniku nastupati 84 najboljih takmičara, kako iz naše zemlje, tako i iz inostranstva. Za nas je to jedna velika čast i zadovoljstvo da smo dobili pravo da organizujemo takvo takmičenje od strane Powerlifting Saveza Srbije. Pripreme protiču odlično, nekih 90% smo spremni za takmičenje. Što se tiče vaše kluba, koliko takmičara će nastupiti? Za Powerlifting klub HUK nastupit će 7 takmičara, od toga 3 žene i 4 muškarca. Pokrićemo sve kategorije, znači od kategorija žena, juniora i mastera. I u ovoj disciplini trstenički takmičari su među najboljim u našoj zemlji. Inače, Powerlifting Savez Srbije je član Evropske Powerlifting Federacije i Internacionalne Powerlifting Federacije, koja je priznata od strane Sport Accorda. Powerlifting Savez Srbije je priznat od strane Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i Sportskog saveza Republike Srbije. U petak 23. aprila na severu i istoku Srbije biće pretežno sunčano, a u ostalim krajevima pretežno oblačno, u prvom delu dana sa uslovima za kišu, a na visokim planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren, u Negotinskoj krajini povremeno jak, severni i severozapadni. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz program Radio Televizije Trstenik.